Čak 5 fudbalskih klubova koji nastupaju u BH Premier Ligi trenutno borave u Antaliji gdje se pripremaju za nastavak sezone. 5 klubova je odlučilo da ostane u Bosni i Hercegovini, dok su 2 kluba kao destinaciju za pripreme izabrali Hrvatsku. Mostarski Velež će u drugu polusezoni ući sa dosta promijenjenim sastavom, ali i sa novim šefom stručnog štaba. Rođeni se od nedjelje nalaze u Antaliji, gdje će pokušati da nađu optimalnu formu. Izabranici Nedima Jusufbegovića će pokušati u nastavku sezone da poprave plasman na prvenstvenoj tabeli, ali i doguraju što dalje u kupu, gdje brane trofej osvojen prošle sezone. Uslovi su stvarno odlični, kao od hotela pa i tereni, sve je stvarno na jednom zavidnom nivou. Od ovih priprema naravno očekujemo da se što bolje taktički pripremimo. Imaćemo 5 utakmica koje ćemo odigrati, probat ćemo više varijanti i naravno očekujemo da osvježimo ekipu i da se pripremimo za one napore koje nas čekaju kroz prvenstvo. Došli smo ovdje, bit ćemo 15 dana u Antaliji, da obavimo završni dio priprema. Pripremili smo se dobro u Mostaru ove prve 3 sedmice. Banja Lučki borac također obavlja pripreme u turskoj Antaliji. Izabranici Vinka Marinovića su već odigrali jednu izuzetno jaku prijateljsku utakmicu protiv moskovskog Dinama u kojoj su poraženi 3-2. Možemo biti izuzetno zadovoljni s obzirom da smo imali dosta stvari koje su bile dobre, pogotovo u fazi napada i u fazi odbrane. Naravno, bilo je i onih stvari koje moramo popravljati, ali mislim da nakon ovog vremena koji smo do sada radili da možemo biti izuzetno zadovoljni. Jedan od strjelaca protiv Dinama bio je stameni centarfor Momčilo Mrkajić. Zadovoljni smo, moram da kažem, sa uslovima i kad je dobar teren, dobar protivnik, onda je i uživanje igrati, tako da bitno je bilo da istrčimo dobro, da pariramo koliko možemo i to su neki utisci meča. Pored Veleža i borca, u Antaliji su od BH timova još Tuzla City, Sloga iz Doboja kao i Sarajevo. Bordo tim je danas stigao u Tursku. U Međugorju će u narednim danima boraviti Igman, Posušje, Zrinski i Željezničar. Široki se priprema u svom trening centru, dok su Sloboda i Leotar izabrali Hrvatsku. Sloboda je u Medulinu, a Leotar u Metkoviću.